Gasni aranžman sa Rusima produžen do kraja septembra, jeftiniji gas za privredu. 2 univerziteta i 57 fakulteta počeli sa nadoknadom nastave. Ministarstvo prosvete poziva i ostale da dostave plan nadoknade. Nema članova ni simpatizera Srpske napredne stranke ispred zgrade suda u Novom Sadu jer ne žele da ugroze normalan život građana, izjavio Miloš Vučević za Newsmax Balkans. Uskoro kraće radno vreme u Crnoj Gori. U toku pregovori o smanjenju radnog vremena na 7 sati. Najveći izazov u organizaciji ekskurzija jeste bezbednost učenika, istražuje Newsmax Balkans. Američka vojska stigla u Evropu. Zašto? Da zajedno sa zemljama članicama NATO-a na starom kontinentu uvežba zajedničku odbranu od napada potencijalnog agresora. A potencijalni agresor je, pogađate, Rusija. Kosovo je danas prvi domaćin ove najveće vojne vežbe u Evropi. 2023. podsjećamo, bilo je isključeno zbog, kako je tada objašnjeno, povećanih tenzija na severu pokrajine. A sada ih kao nema. I na kraju, ko je izabrao da ovogodišnja vežba počne baš na dan kada je baš NATO svojom avijacijom T-99 pomagao da se iz Albanije napadne tadašnja Savezna Republika Jugoslavija? Ne zna se. Ko god da je, 26 godina kasnije poslao nam je jasnu poruku. Idemo mi na presek. Dobro večer, ja sam Slađana Letinčić. Gasni aranžman sa Rusijom produžen je do kraja septembra i to je potvrdio generalni direktor Srbijagasa Dušan Bajatović. Kaže da je potpisan aneks postojećeg ugovora koji će važiti od 1. juna do 30. septembra, a kojim je obezbeđeno više od 6 miliona metara kubnih gasa dnevno po ceni od 290 evra. Bajatović kaže da gas na berzi trenutno košta 360 evra za 1000 kubnih metara. Dodaje i da gas za domaćinstva neće poskupeti u narednom periodu, dok će za privredu biti i jeftiniji. Potpisivanje aneksa o isporukama ruskog gasa omogućit će nam popunjavanje skladišta u Banatskom Dvoru i Mađarskoj i bit ćemo spremni za predstojeću sezonu, poručuje Bajatović. Prelazimo i na ostale teme. Nakon višečasovnih sastanaka, studenti i profesori Bogoslovskog fakulteta u Beogradu dogovorili su se da se januarski i aprilski ispitni rok neometano održe. Više detalja slušamo od naše Natalije Dojčinović. Natalija, šta će biti sa ostalim ispitnim rokovima koji su bili najavljeni i šta je prethodilo svim ovim sastancima? Deluje da posljednje saopštenje Pravoslavnog bogoslovskog fakulteta zapravo i nije pravi epilog ove priče. Ja ću najpre pročitati to saopštenje. Dakle, ovdje se obaveštavaju studenti ovog fakulteta da su studenti i profesori danas u duhu međusobnog razumevanja i odgovornosti postigli dogovor da se januarski i aprilski ispitni rok neometano održe u skladu sa već objavljenim rasporedom, dok se junski i julski rok, koji su prethodno najavljeni, zapravo odlažu do daljeg. Međutim, usledilo je i saopštenje studenta u blokadi ovog fakulteta na njihovoj zvaničnoj Instagram stranici, gde se navodi da plenum studenta Bogoslovskog fakulteta, poslednji važeći, je u sredu 21. maja izglasao ulazak u potpunu fizičku blokadu usled ignorisanja blokade od strane uprave i zakazivanja ispitnih rokova. U međuvremenu je, kako navode, rad plenuma opstruisan od strane grupe studenta, pa su poslednja 2 zasedanja onemogućena i samim tim proglašeni su nevažećim. Plenum se, dalje se navodi, ograđuje od svih insinuacija da se u međuvremenu celokupan stav ovog plenuma promenio. Dakle, o tome se studenti nisu izjašnjavali i nisu prihvatali predloge uprave za sprovođenje rokova. Ovde navode da ostaju u blokadi do raspisivanja
izbora, što je jedan od zahteva studenta u blokadi. Ja sam dakle ovde malo čas razgovarala sa jednim od studenta. Naveo je da nije došlo do sastanka onako kako je on bio najavljen, dakle da studenti imaju posebno sastanak kao i uprava fakulteta sa dekanom, pa da nakon toga imaju zajednički sastanak, nakon čega bi se došlo do nekog zajedničkog zaključka, već da je ovo na neki način, kako ističu studenti u blokadi ovog fakulteta, jednostrana odluka fakulteta da se ipak održe 2 ispitna roka. Tako da oni najavljuju da će nastaviti sa bojkotom i blokadom, ali svakako ćemo u narednim danima vidjeti kako će se situacija na ovom fakultetu odvijati. Budući da deo studenta, kako se nezvanično saznaje, jeste pohađao nastavu zato što ona bi zapravo morala da prethodi odnosno da kažemo donošenju rokova, ispitnih rokova, čime bi se nadoknadili januarski, aprilski, junski i julski rok. Kako navode studenti, u pitanju je bila tajna nastava, budući da nju nisu pohađali svi studenti ovog fakulteta i da zapravo samim tim nisu saglasni sa ovim, jer takve odluke nisu bile donete na plenumima. Kada je u pitanju nastava na fakultetima, u Beogradu je 4 fakulteta donelo odluke o online nastavi. U pitanju su, kako se navodi, Fakultet za fizičku hemiju, Arhitektonski fakultet, o čemu se na arhitektonskom studenti u blokadi nisu, koliko sam ja ispratila, izjašnjavali na svojoj Instagram stranici, dok su studenti Ekonomskog fakulteta za fizičku hemiju i Fakulteta organizacionih nauka izjasnili da nisu saglasni sa organizovanjem asinhrone online nastave. Takođe, 57 fakulteta i Univerzitet u Kragujevcu, kao i Državni univerzitet u Novom Pazaru, dobili su potvrdu od strane Ministarstva prosvete da mogu organizovati nastavu na daljinu, što je objavilo i Nacionalno telo za akreditaciju na svom sajtu. Kako ova nastava funkcioniše u Kragujevcu, o tome slušamo izjavu Vladimira Jakovljevića, profesora Medicinskog fakulteta u Kragujevcu. Mi od ministarstva u uobičajenim okolnostima, ja mogu da kažem jer sam bio skoro 20 godina u rukovodstvu medicinskog fakulteta i znam kako to ide, mi dobijamo negdje prilike u ovo vreme, znači krajem maja, formalno pravno, kvote definitivno potvrđene, odnosno izvinjam se, uputstvo o sprovođenju prijemnog ispita. I taj prijemni ispit je u tim okolnostima obično poslednje nedelje juna. Mi smo imali neke džentlmenske dogovore na nivou zajednice medicinskih fakulteta, da na medicini to bude isto dano, isto vreme, da studenti, da bi, što bi se rekao, imali adekvatnu raspodelu tih studenta koji su zainteresovani, pošto za medicinu i stomatologiju u poslednje vreme vlada uvek veliko interesovanje. Tako da je to bilo uobičajeno. Sad ovo nisu uobičajene okolnosti. Znači, tako da, što se tiče fakulteta, mislim da su oni potpuno spremni. Zato mi imamo trenutno faktičko stanje da nam je centralna zgrada fakulteta dekanata, znači centralna zgrada fakulteta, prirodno zaposlenuta teritorija blokadom. Međutim, mi možemo sprovedemo i prijemni ispit uvek i na nekim drugim mestima. Situacija jeste raznolika. Dakle, kada je u pitanju Univerzitet u Kragujevcu, deluje kao i Univerzitet u Nišu, deluje da se u tim gradovima upravo najviše fakulteta priključilo online nastavi, što je od strane dela studenta u blokadi bojkotovano, dok ima, verujem, i onih studenta, kako smo čuli od profesora, koji se priključuju toj nastavi, za razliku od Beograda i Novog Sada, gde ipak većina fakulteta i dalje jeste u blokadi. Takođe, maturanti, iako nije bilo svuda pripremne nastave, kako na fakultetima, tako i u pojedinim školama, ona je izostala, oni se pripremaju u sopstvenoj organizaciji za polaganje prijemnih ispita, za koje ne znamo kada će se i da li će se održati. Da čujemo na koji način se oni pripremaju, da li ima razloga za brigu. Ja mislim da se veliki broj dece tokom blokada škola
istovremeno pripremao i za prijemne ispite. Neki od njih su radili, neki su išli na pripremne časove, tako da sad ovaj poslednji period, kako smo se vratili u školu, mi ćemo se potruditi da oni budu spremni i za maturske i za prijemne ispite. Kada je u pitanju opet situacija na Pravoslavnom bogoslovskom fakultetu, evo trenutno vidim da pristižu polako studenti. Danas su studenti ovog fakulteta pozvali i kolege sa drugih fakulteta da im se priključe u fizičkoj blokadi Bogoslovskog fakulteta, samim tim i ispitnih rokova, tako da su sva 3 ulaza u ovu zgradu trenutno blokirana, ali mi ćemo naravno pratiti kako će se dalje razvijati situacija, budući da je uprava ovog fakulteta najavila nadoknadu januarskog roka do 31. maja. Toliko za ovo javljanje. Hvala Natalija na ovoj detaljnoj analizi. Ispred Bogoslovskog fakulteta uključila nam se naša Natalija Dojčinović. A protest ispred Novosadskog suda ušao je u 12. dan. Glavni zahtev studenata u blokadi, kao i okupljenih građana, ostaje isti. Puštanje na slobodu svih privedenih aktivista. Sud je kao i prethodnih dana bio odblokiran od 6 do 11 sati, posle čega je usledila ponovna blokada. Podsjećamo, odlukom Apelacionog suda prošle nedelje iz pritvora su pušteni Marija Vasić, Lazar Dinić i Lado Jovović. Njima su određene mere zabrane napuštanja stana uz elektronski nadzor, dok se u pritvoru još uvek nalazi preostalih 3 aktivista, od kojih je jedan Davor Stefanović, koji je prošle nedelje pretučen u pritvoru i, kako navodi njegov advokat, tom prilikom slomljen mu je nos, a informacija o incidentu stigla je tek nekoliko dana kasnije. Advokati pritvorenih aktivista navode da je Apelacioni sud još u petak 23. maja, na dan kada su žalbe podnete, predmet vratio Višem sudu u Novom Sadu. Dodaju da rokovi za žalbu ističu danas, te da očekuju da se predmet sutra dostavi Apelacionom sudu na odlučivanje. Nema članova ni simpatizera Srpske napredne stranke ispred zgrade suda u Novom Sadu. To je za našu televiziju rekao predsjednik te stranke Miloš Vučević. Gostujući u našem jutarnjem programu, Vučević je dodao da su članovi Srpske napredne stranke duboko razočarani radom pravosuđa, ali da ne žele da ugroze normalan život građana. Dodao je i da očekuje da će mladići, koji su, kako je naveo, samo branili prostorije stranke u Novom Sadu, dobiti drakonske kazne. Nema naših članova ni simpatizera ispred zgrade suda u Novom Sadu, jer smo tu odluku doneli nakon mog razgovora sa predsjednikom Republike, koji je ukazao da bi to još više otežalo rad institucija, pre svega suda, koji treba da ne samo odlučuje o ovim predmetima koje su medijski, političke i sada da kažem i najatraktivniji. Imate mnogo drugih predmeta gde se odlučuje o pravima građana koji nisu nama možda toliko vidljivi ili nisu nam vidljivi, ali za te ljude, za građane, za neke kompanije, firme, udruženja su veoma značajne i mi ne želimo da učinimo bilo šta što bi otežalo normalno funkcionisanje života bilo kog građanina. Mi smo nezadovoljni, duboko razočarani sa srpskim pravosuđem, ali nećemo raditi ništa što može da oteža normalan život građana. Kao što sam i rekao da će produžiti pritvor našim momcima, produžili su pritvor, naravno. Biće drakonska kazna protiv njih. Prvostepena sigurno, pošto znam kojim sudi u prvostepenom postupku. Drakonska kazna. Kao što sam vam rekao, ne vama, u vašem studiju, ali i drugim televizijama, vidjet ćete da će im produžiti pritvor i šta će uraditi. I to se i desi. A to doživljate kao poruku Srpskoj naprednoj stranci? Doživljam poruku kao svim patriotama u Srbiji. Telekom Srbija kreće u osvajanje Amerike. Počinje nova era saradnje sa Zapadom. Kada će u Sjedinjenim Američkim Državama biti dostupni Telekomovi kanali? U kojim zemljama je danas prisutan Telekom kao operator? I kakvi su poslovni efekti? Kada će 5G mreža zaživeti u Srbiji i kakve će tačno promene doneti korisnicima? Kakva je dalja sudbina Telekoma? Ostaje li većinski u državnim rukama? Na ova i ostala važna pitanja odgovore tražimo od generalnog direktora Telekoma Srbija Vladimira Lučića. Stav dana večeras u 19.
Srbija će nastaviti da podržava teritorijalni integritet Bosne i Hercegovine i snažno se zalaže za očuvanje ustavnih nadležnosti Republike Srpske garantovanih Dejtonskim sporazumom. To je poručio ministar spoljnih poslova Marko Đurić. Potpuno smo saglasni u protivljenju pokušajima majorizacije i nametnutim rešenjima, to je rekao šef srpske diplomatije posle sastanka sa predsjedavajućom predsjedništva Bosne i Hercegovine Željkom Cvijanović. Želimo ustavnu Bosnu i Hercegovinu, a ne eksperiment u kojem neizabrani stranci nameću zakone, suspenduju ustave, kažnjavaju političke partije i demokratski izabrane lidere, rekla je Cvijanovićeva. A sve što je navedeno u non-paperu samo pokazuje zlonamernost Nemačke i Francuske prema Republici Srpskoj i Bosni i Hercegovini, jer se nigde ne navodi da unutar Bosne i Hercegovine postoji jedan čovek koji je potpuno neimenovan i koji svojim odlukama vrši rekonstrukciju političkog sistema, menjajući zakone i suspendujući ustav. To kaže ambasador Bosne i Hercegovine u Srbiji Aleksandar Vranješ. Non-paper vam je kao u matematici imaginarni brojevi. Postoji u teoriji, ali ga nema u praksi. Znači, to je kao nekakva platforma zamišljena. Nekakve dve strane su se okupile da pokušaju da predlože drugim stranama nekakvu platformu i mi vidimo da to nije nigdje usvojeno kao nikakav dokument. 2019. godine je Evropska komisija u svom mišljenju navela da je upotreba bonskih ovlašćenja nespojiva sa evropskom budućnošću Bosne i Hercegovine. Nigdje to danas ne pominju. Oni pominju nekakav izvještaj iz 22. godine u non-paperu, a ne pominju da su 19. još rekli da ne smiju se koristiti bonska ovlašćenja ako Bosna i Hercegovina ikad želi postati članica Europske unije. A efekat toga je potpuna razgradnja Bosne i Hercegovine i potpuna disolucija. Raspad. Razumijete, kome je stalo do Bosne i Hercegovine? Srbima? Hrvatima? Pa Bošnjaci su najbrojniji narod, oni nose i najveću odgovornost. A oni jedino što rade pozivaju međunarodnu intervenciju. Jedini oni ne pozivaju na dijalog. Vi ćete čuti iz Republike Srpske pozive na dijalog, vi ćete čuti iz HDZ-a, iz Mostara pozive na dijalog. U nekom momentu će se neko morati sjetiti da jedini način za opstanak Bosne i Hercegovine jeste unutrašnji dogovor. A na Zapadnom Balkanu počinje druga faza najveće vojne vežbe koju Sjedinjene Američke Države organizuju u Evropi, Defender Europe 25. Vežba pod nazivom Trenutni odgovor trajeće do 9. juna na više lokacija, od kojih će jedna biti na Kosovu i Metohiji u selu Babaj Boks kod Đakovice, uz učešće 25.000 vojnika iz 29 zemalja. U vežbi učestvuju i takozvane kosovske bezbednosne snage. Ovo je inače treći put od 2021. godine da se vežba realizuje i na teritoriji Kosova i Metohije. Tokom vežbe ove snage će izvoditi ofanzivne borbene operacije, defanzivne borbene operacije i stabilizacione operacije. KBS će demonstrirati operativnu spremnost i nivo borbene interoperabilnosti u partnerstvu sa SAD-om, Albanijom, Hrvatskom, Severnom Makedonijom i Bugarskom. Ono što je interesantno za nas, intrigira to što se uključuje takozvana ekipa iz Trojnog pakta, Priština, Tirana i Zagreb. U ovom slučaju to je brzo raspoređivanje vojnika. Ono što je najveći i ovo je po prvi put se u ovu operaciju uključuje i Crna Gora sa sajber vojnom vežbom. U Crnoj Gori će se održavati sajber vojna vežba. U Hrvatskoj na nekoliko poligona, 4 poligona se održavaju. Vežba će se održati na 8 lokacija u Slovačkoj, Albaniji, Bugarskoj, Hrvatskoj, Grčkoj, Crnoj Gori, Severnoj Makedoniji i Kosovu. Završna faza Cyber Guardian 25 je predviđena da traje od 9. do 24. juna u Češkoj, Mađarskoj i Rumuniji. A na Kritu zaseda politički komitet Parlamentarne skupštine Saveta Evrope. Na usvojenom dnevnom redu nema zahteva takozvanog Kosova da dobije status specijalnog gosta, kaže članica srpske delegacije Elvira Kovač. Uslov svih uslova je formiranje zajednice srpskih opština, kaže Kovač, i dodaje da sada niko ko nije momenat da takozvano Kosovo dobije nekakvu nagradu.
Osnovni sud privremenih institucija u Prištini kaznio je Stefana Spasojevića iz sela Dren kod Zubinog Potoka novčanom kaznom od 3.000 evra zbog navodnog izazivanja razdora i etničke netrpeljivosti. On je optužen da je u oktobru 2023. u selu Dren kod Zubinog Potoka nosio majicu sa natpisima "Ne damo vam zemlju cara Dušana" i ravnogorski pokret Ibarski Kolašin, za koje tužilac smatra da predstavljaju nacionalistički sadržaj, prenose mediji u Prištini. Sudija je naveo da je Spasojević osuđen na 6 meseci zatvora, ali da je uz saglasnost optuženog i na osnovu sporazuma između njega i specijalnog tužilaštva zatvorska kazna preinačena u novčanu kaznu od 3.000 evra. Najveći ruski napad od početka rata u Ukrajini. Više od 360 projektila, raketa i dronova pogodilo je desetine gradova, među kojima je i Kijev. Na udaru su stambeni objekti, škole, skladišta hrane. Prema poslednjim informacijama poginulo je najmanje 12 ljudi i više od 60 je ranjeno. Građanima Kijeva naređeno je da ostanu u skloništima. A uporedo sa svim ovim što se dešava na ukrajinskom ratištu, evropski lideri razmatraju kupovinu američkog oružja za isporuku Ukrajini ako Sjedinjene države odbiju dalju vojnu pomoć. To je objavio Bloomberg, pozivajući se na dobro obaveštene izvore. Tragom te informacije mi idemo u Nemačku i Ameriku. Iz Minhena uključujemo našeg Vlastimira Vidića, iz Čikaga Antonija Kovačevića. Drage kolege, dobar dan vam želim. Hvala što govorite za Newsmax Balkans. Vlastimire, da krenemo odmah, da počnemo od Evropske unije. Da li je pozadina ove informacije činjenica da Evropa nema ni zalihe oružja, niti kapacitet uopšte da ga proizvede u dovoljnim količinama da bi zadovoljila sve potrebe Ukrajine? Jer je očigledno da Bela kuća više neće isporučivati oružje Ukrajini. To je apsolutno tačno. Evropa je svjesna da nema dovoljne količine vojnih efektiva ni sada, a i u nekom budućem periodu da neće moći nadomjestiti ono u čemu je u zaostatku. Zapravo bila je u sjenci američkog prisustva i sada se već ozbiljno razmatra ne samo pitanje kupovine oružja od Amerike, nego jednostavno koliko će, evo danas najnovija informacija, izašao je dokument, koliko će zapravo Evropu koštati da nadomjesti to američko povlačenje moguće. Svjesni su da se kurs Sjedinjenih Američkih Država okreće sigurno prema Kini i Indo-Pacifiku u svakom smislu i dakle grube procjene su da će to koštati Evropu sljedećih 25 godina čak 1000 milijardi dolara. I dakle za taj novac treba nadomjestiti ono što njima treba i ono što bi eventualno mogli da povuku Sjedinjene Američke Države, ali naravno i veliku infrastrukturu. Sada oko ove kupovine ili da kažemo preprodaje oružja, tu je malo specifično pitanje zato što evo kada je u pitanju konkretno raketni sistem Patriot koji se i proizvodi, Sjedinjene Američke Države su dale licencu ovdje u Njemačkoj mjestu Schobenhausener gdje se proizvode ti sistemi, ali dakle Njemačka nema pravo nijedan tog komada oružja da isporuči ili proda nekoj drugoj državi ukoliko ne dobije odobrenje od Sjedinjenih Američkih Država. I tako ide za svaki avion. Danas je i 24 aviona F-16 Holandija isporučila, stigli su u Ukrajinu, ali to isto zeleno svjetlo morale su da daju Sjedinjene Američke Države. Da li će doći do toga da će Evropa kupovati od Amerike pa preprodavati Ukrajini, ostaje da se vidi iz prostog razloga zato što će upravo prvo nedostajati samo Evropi, pa onda ostaje pitanje, po mom nekom ličnom mišljenju, mislim da će se Evropa, NATO, ovaj evropski dio, prije svega oslobađati starih zaliha i starog naoružanja i to slati u Ukrajini. Tako je, Vlastimire, i sve nejasnoće večeras upravo pojašnjavamo s jedne strane s Evropskom unijom, s druge strane imamo i Ameriku. Idemo odmah da opipamo i puls Amerike. Antonije, već više od mjesec dana primetan je zaokret američke administracije prema ratu u Ukrajini. Trump više ne želi, kaže, da prodaje oružje u Ukrajini, ali također ni Evropskoj uniji. Koje objašnjenje stoji iza toga? Čuli smo stav iz Nemačke. Šta kaže Amerika? Pa ja samo moram da vas ispravim. 2. maja američka Trumpova administracija je naložila, tačnije objavila i
Kongresu saopštila da će prodati Ukrajini naoružanje u vrednosti od $310 miliona. Ovde se ne radi o operativnom naoružanju, ovde se radi o rezervnim delovima za pomenute avione F-16. Dakle, to nisu operativni sistemi, to su rezervni delovi sa jednog, da kažemo, vojnog stovarišta u Tucsonu u Arizoni i prva tranša tih delova je već otišla za Ukrajinu, pretpostavljam preko Evrope. Tu vest je pratila, podsjeću vas, to se sve dešavalo pre nešto više od 3 nedelje, pratila je vest da će Evropska unija u skladu s tim obezbediti na Ukrajini, a kolega je malo pre pomenuo taj paket koji je već isporučen prethodnih dana. Dakle, mi imamo Sjedinjene države koje su Trumpova administracija koja praktično vodi neku vrstu trostruke igre. Taj sporazum koji je potpisan o korišćenju mineralnih bogatstava, Trump je iskoristio da kaže da će sva američka politika u buduće biti ustrojena po nekim poslovnim principima, da je problem rata u Ukrajini evropski problem i da će on vrlo rado dozvoliti Evropljanima da to rešavaju, ali očigledno se ne libi toga da prodaje u ovom slučaju rezervne delove. Malo pre smo pomenuli da evropske zemlje kada izvoze američko naoružanje moraju da traže dozvolu Vašingtona, oni su tu dozvolu dobili. Sad jedino očekuje se da vidimo kako će Putin reagovati na to i kako će Rusija odgovoriti na činjenicu da Amerika, koja možda ne izvozi direktno operativne sisteme Ukrajini, ali putem evropskih saveznika to uveliko radi, kako će on reagovati na tu ekonomsko-vojnu politiku ili taj zaokret, kako ga mi nazivamo, američke politike i Vašingtona u ovom slučaju. Tako je, vidjet ćemo to i analizirat ćemo to, dani su pred nama. Vlastimire, lideri evropskih zemalja, ponajviše Nemačka, poslednjim izglasanim budžetima kao nikada do sada odvajaju za naoružanje. Zašto, ako toliko novca ide za oružje, zašto se traži američko? I dalje u tim analizama i kvalitetima. Dakle, bio je pokušaj već nakon dolaska Trumpa na vlast, počelo je ovde u Njemačkoj, a u dobrom dijelu i u Velikoj Britaniji i Francuskoj, omalovažavanje, zamislite, čak najnovijih, supermodernih, može se reći vjerovatno najboljih borbenih aviona F-35, u toj histeriji i kritici sve ono što dolazi na račun Donalda Trumpa i polako se krenulo lobiranje, dakle, ovde evropskih borbenih aviona, ali moramo biti svjesni kada pogledamo u civilnom sektoru koliko Evropa mora da se udruži da bi proizvela jedan Airbus, a Amerikanci to proizvode i rade, da kažem, sa pola muke. Dakle, još uvijek je Evropa daleko u tom tehničkom i tehnološkom dijelu kada je u pitanju proizvodnja oružja. Ono čemu eventualno mogu da pariraju jeste njemačka industrija, vojna industrija u smislu proizvodnje oklopnih borbenih vozila. Se Leopard pokazao možda i bolje od Abramsa sada u Ukrajini, mada isto tako neslavno. Dakle, Evropi slijedi jedna grozničava trka da proizvede toliko kvalitetno naoružanje, a broj 1, dakle, u ovoj infrastrukturi informativnoj još uvijek nema pandama Starlinku, dakle, maskovom sistemu prenosa podataka interneta koji sad itekako koristi Ukrajina i bez koga bi bila apsolutno nemoćna. Dakle, Evropa i dalje u toj poziciji da apsolutno zavisi od te tehnologije i daleko je taj dan kada će Evropa moći da kaže sada mi proizvodimo sve ono što je nama potrebno bez ikakve potrebe da uvozimo iz Sjedinjenih Američkih Država ili čak opet još nekih trećih zemalja. Idemo ponovo u Čikago. Antonije, na osnovu svega onoga što smo pričali i što si nam u prvom odgovoru već dao, ipak implicitno stiče li se utisak da Trump želi diskretno da izađe iz rešavanja ovog sukoba, ako naravno kao pozadinu uzmemo i ono što se dešavalo u Istanbulu, a i posle telefonski razgovor Trumpa i Putina? Očigledno da je Trump pokušao, tačnije
ono što je najavio u svojoj predizbornoj kampanji, mislio je da će lako uspeti da nagovori Putina da pristane na primirje. Sada kada je video da to nije tako jednostavno, da sa Putinom ne može da razgovara kao sa Zelenskim, da ne može da ga drži na hoklici i da mu preti, on je na neki način odustao od toga da Ameriku uvlači dalje i da dalje obećava da će se taj mirovni sporazum postići brzo i da će doći do okončanja sukoba, i on je usmeren ka tome da američkoj privredi obezbedi što veći profit. Sad, u situaciju u kojoj jeste Ukrajina je u velikoj zavisnosti prvenstveno od raketnih sistema Sjedinjenih država, od HIMARS-a i Patriota, raketnih sistema bez kojih bi praktično bila nemoguća odbrana Ukrajine. Tih sistema, tog naoružanja ponestaje. Evropa nije u stanju da to obezbedi, tako da će sve u buduće zavisiti od dozvole i od odluke Sjedinjenih država da preko Evrope kao posrednika to oružje izvozi dalje u Ukrajinu. Zaustavljanjem isporuka tog oružja dovodi se u pitanje odbrana ukrajinske granice na više frontova. Kao što smo videli prethodnih dana, ruski napadi su sve teži, očekuje se velika ruska ofanziva u tokom letnjih meseci, i ukoliko Ukrajina ne bude u vrlo kratkom periodu dobila ono što joj treba da bi se odbranila, pitanje je zapravo gde će Rusi pomeriti liniju fronta i gde će biti granice onog trenutka kada, a svi verujemo i nadamo se da će taj trenutak doći, pregovaračke strane zaista ozbiljno sednu za pregovarački stoj kada se bude razgovaralo o obustavljanju sukoba, ali o podeli ukrajinske teritorije. Mnogi sada već govore, provlače to da je jedan dobar ukrajinske teritorije praktično pod kontrolom nekog drugog, tačnije u vlasništvu nekih drugih zemalja. Koliko u tome ima istine, koliko ima istine da je ono što je do sada u vidu humanitarne pomoći, u vidu oružja dolazilo u Ukrajinu, da će se naplatiti kroz koncesije i kroz druge vidove upravljanja imovinom na tim prostorima, to će se u tim trenucima kada konačno počnu ozbiljni pregovori znati. I tu negde to se moglo i nagovestiti kroz onaj telefonski razgovor Trumpa i Putina, gde je više puta pomenuto da će Rusija i Amerika razgovarati o nekim stvarima koje nisu direktno vojno i nisu direktno vezane za sukob, već su vezane za ekonomiju. Imamo još zaista vrlo kratko vremena, a uključit ćemo za kraj samo još Vlastimira da prokomentarišemo i nešto što je danas obeležilo svakako dan. Na teritoriji Kosova i Metohije počela je velika vojna vežba, trenutni odgovor 25, koju predvodi vojska SAD-a za Evropu i Afriku. I cilj je da se zemlje članice NATO u Evropi uvežbaju sa vojskom SAD-a za zajedničku odbranu od napada potencijalnog agresora, misli pretpostavljamo na Rusiju. Vlastimire, kako nemačka javnost uopšte komentariše ovu vojnu vežbu? Iskreno govoreći, veoma slabo i veoma malo ima informacija. Kao što je kolega sa Kosova javio, to je tek drugi dio vežbe. Prvi dio koji je održan već u baltičkim zemljama, to je u Njemačkoj komentarisano. Ova vežba gotovo da se nije i pominjala, a događaji prestižu jedan s drugi i vjerovatno vijest dana je da su saveznici te koalicije voljnih i plus Sjedinjene Američke Države danas odobrile upotrebu Ukrajini isporuku naoružanja, pre svega raketnih sistema koje prevazilaze dosadašnje ograničenja, pa konkretno njemačka Taurus do sada ispostavljala sa dometom 70 km. Sada se sve to od tog odustaje i dakle to je najnovija informacija koja može zakomplikovati inako komplikovanu situaciju i ostaje da se vidi kako će Rusija reagovati. Hvala vam najlepše kolege na današnjem uključenju i na ovoj zaista odličnoj analizi. Newsmax Balkans uživo iz Čikaga i iz Minhena. Za naše vesti govorili Vlastimir Vidić i Antonije Kovačević. Mi nastavljamo i ostalim vestima iz sveta. Najmanje 20 ljudi je poginulo, a na desetine ranjeno u izraelskom napadu na školu u kojoj su smešteni raseljeni. Civilna odbrana Gaze saopštila je da je više od 20 ljudi povređeno. Strahuje se da je broj žrtava veći, s obzirom na to da se u školi nalazio veliki broj raseljenih stanovnika Gaze, a mnogo ljudi još uvijek je zatrpano pod ruševinama.
A sve više svetskih lidera, među kojima su premijeri Britanije, Francuske, Kanade, Španije pa i Nemačke, javno osuđuju izraelske poteze u Gazi i traže obustavu rata. Netanjahu im odgovara optužbom da su stali na stranu Hamasa. Počasni konzul Srbije u Izraelu, Aleksandar Nikolić, za Newsmax Balkans kaže da je posle godinu i 7 meseci teškog rata potpuno jasno da dinamika situacije na terenu utiče na svakodnevni život ljudi u Izraelu i da se velika podeljenost osjeća u društvu. Nema nikakve sumnje da sve češća i sve žešća kritika koja dolazi iz sveta imajući u vidu dužinu rata jeste nešto sa čime se ne samo zvanični Izrael nego i izraelsko društvo sve teže suočava, jer samo gledajući recimo na aviosaobraćaj, otkazivanje letova, recimo grupe Lufthansa među onim koje najčešće lete, impliciraju na svakodnevni život tamo i običnih ljudi. Potpuno je jasno da zvanični Izrael mora sveobuhvatno da se suoči sa tom međunarodnom konstelacijom koja utiče na zbivanja na samom terenu. Ne govorimo samo o javnom mnjenju, nego upravo o odnosu strana u sukobu. Specijalni izaslanik predsjednika Sjedinjenih Američkih Država Donalda Trumpa, Steve Witkoff, je u još jednoj inicijativi, sada govorimo o egipatskoj obnovljenoj diplomatskoj inicijativi i zapravo to su one nade koje bi mogle da naprave iskorak, da dođe do nekog barem vremenski ograničenog prekida vatre koji bi mogao da dovede do razmeni oslobađanja barem postepeno jednog dela preostalih zatočenih talaca. Od početka godine u Republici Srpskoj zabeleženo je 6 slučajeva sa simptomima leptospiroze. 3 u Banja Luci, preostala 3 u Doboju i Foči. U klinici za infektivne bolesti u Sarajevu protekla 24 sata pregledano je 5 pacijenata zbog sumnje na ovu bolest. Jedan je zadržan na lečenju, prenosi radiotelevizija Republika Srpska. U kantonu Sarajevo proglašena je epidemija ove bolesti. Kako se navodi u Republici Srpskoj, prošle godine zabeleženo je 15 slučajeva. Simptomi leptospiroze su groznica, povraćanje glavobolja, bolovi u mišićima i žutica. Najčešće se prenosi kontaktom sa vodom, zemljom ili hranom kontaminiranom urinom zaraženih životinja, posebno glodara. A radnici u Crnoj Gori uskoro bi mogli raditi kraće, sudeći po najavi tamošnjeg premijera Milojka Spajića, koji je saopštio da su u toku pregovori o smanjenju radnog vremena na 7 sati. Sindikalci pozdravljaju nameru vlade, a iz Unije poslodavaca oštro protestuju i kažu da Crna Gora nije spremna za ovu promenu koja će ugroziti privredu. Podeljeni su i građani Podgorice. Detaljnije slušamo u prilogu našeg Aleksandra Babića. Taman što su svi zaboravili predizborno obećanje pokreta Evropa Sad i predsjednika vlade Crne Gore Milojka Spajića da će uvesti 7-časovno radno vrijeme, prije nekoliko dana oglasio se i sam Spajić i saopštio da je dogovor o tome blizu. Dogovor sa kim, pitaju se u Uniji poslodavaca Crne Gore, jer kažu zvanični razgovori o tome još nisu vođeni. Smatramo da Crna Gora još uvijek nije spremna za uvođenje 7-časovnog radnog vremena, najviše iz 2 razloga, ajte da ih svedem na ta 2. Slaba produktivnost koja je u našoj privredi i generalno u Crnoj Gori. Mislimo da ni javni sektor nije tu nešto posebno napredniji od privrede. I druga stvar, hronični nedostatak radne snage koji bi ovim još dodatno iskomplikovao skraćenje radnog vremena. U mnogim delatnostima bi tražilo angažovanje dodatne radne snage, a privreda i u ovom trenutku ima veliki problem da nađe adekvatno. S druge strane, Uniji sindikata zadovoljni. Generalna sekretarka Ivana Mihajlović ističe za Newsmax Balkans da se za ovo bore od 2021. godine, te da treba da pratimo evropske standarde.
Iako težimo razvijenim zemljama Europske unije, onda bi trebalo da negdje i poslušamo te savjete koji dolaze sa te strane i pozitivne primjere iz prakse tih europskih zemalja gdje su takvi neki primjeri zaživjeli i pokazali da je produktivnost zapravo zaposlenih porasla upravo skraćenjem ili radnog vremena ili skraćenjem radne sedmice na 5-dnevnu ili čak 4-dnevnu u nekim zemljama. Iako bi se reklo da bi građani a priori bili za ovo rješenje jer znači i manji broj radnih sati, stanovnici glavnog crnogorskog grada različito gledaju na ovu ideju. Ja smatram da je to potpuno ispravno, jer pogotovo žene, po mom mišljenju, pošto one imaju opet neki veći teret od naš muškaraca, njima i sat i dva veliko za određene obaveze koje obavljaju u kući. A mi muškarci se tako volimo i mi malo da odmorimo. Ne. Nisam znao da bi to prijalo svima, ali nisam za to. Ja sam preduzimač pa zbog toga. Pa jesam, naravno. Malo radnicima da olakšamo. Što manje da čovjek radi, možda je bolje, ali svakako ne znam kako odluči. Bilo bi dobro. Bilo bi dobro. Za poslodavce je posebno sporan i tajming, turizam čini gotovo 1/3 crnogorskog BDP-a, pa strahuju da bi problem nedostatka radne snage bio još izraženiji. Sindikalci, međutim, kažu neće odustati. Ne očekujem da će to biti u toku ove sezone, a svakako problem rješavanja radne snage i njenog nedostatka je mnogo složen i mi nezavisno od svih drugih rješenja moramo da se borimo samo sa tim da bismo nekako privredu doveli do tog nekog stanja, da makar ne vapi za nekim osnovnim zanimanjima iz oblasti turizma, građevine, poljoprivrede i tako dalje, jer je tu zbilja decenijama zabeležen nedostatak radne snage. Zaista ćemo se boriti beskompromisno da dokažemo i poslodavcima, ali i donosiocima odluka da bi takvo jedno rješenje bilo od izuzetne važnosti za sve naše građane i građanke, a da produktivnost nećemo izgubiti time. 7-časovno radno vrijeme dio je predizbornog programa pod nazivom Evropa sad 2, koji je predviđao i prosječnu platu od 1000 eura, minimalne penzije od 450. Ta dva obećanja su ispunjena tokom prošle godine. Iz Podgorice za Newsmax Balkans, Aleksandar Babić. Bezbednost đaka na ekskurzijama je prioritet, a zakon jasno definiše pravila provere prevoza i odgovornosti svih učesnika. Škole su u obavezi da putovanje organizuju u saradnji sa turističkim agencijama po najnižim mogućim cenama. A kako se sprovode kontrole i koliko su deca zaista bezbedna na putovanjima? Slušamo u narednom prilogu. Ekskurzije, dani koji đaci pamte ceo život, dani smeha, druženja i putovanja. Ali za roditelje i škole to su dani velike odgovornosti. Sve češće se postavlja pitanje u kakvom su stanju autobusi kojima se deca voze i ko zapravo proverava njihovu ispravnost. Obično se bira najpovoljnija ponuda, međutim najpovoljnija ponuda ne mora da znači da je i najbezbednija ponuda, najkvalitetnija. U školi Veselin Masleša, a pretpostavljam i u drugim školama, druge kolege vode računa o bezbednosti svih učesnika, u tome pogotovo dece, i potpisuje se predugovor sa agencijama, firmama koje su pobedili u tome postupku i tenderu. Stavlja se potpis na predugovor, ide se ka krajnjem ugovoru i svaka škola, to je direktor sa svojim timom, definiše, da kažem, uslove koji se daju na portal javnih nabavki. Kod nas u školi je definisano za svaki izlazak, ekskurziju i nastavu u prirodi ide i lekar i to je obaveza za školu. To minimalno povećava troškove, maltene neprimetno za roditelje, a usluga je mnogo kvalitetnija. Prema pravilniku, autobusi koji prevoze decu moraju biti tehnički ispravni i pregledani pre samog puta, najčešće na zahtev roditelja ili škole. Upravo taj vizuelni i mehanički pregled može sprečiti tragediju. A šta se tačno pregleda? Organizator prevoza dece je u obavezi da 48 časova ranije obavesti saobraćajnu policiju Ministarstva unutrašnjih poslova o mestu, vremenu polaska prevoza, gde saobraćajna policija dolazi i utvrđuje dva uslova. Prvi uslov je ispunjenost ispravnosti vozila, a drugi uslov je zapravo bezbednost vozača.
U praksi, međutim, nije retkost da se dogodi suprotno, da tehnički neispravni autobusi ipak završe pred školom. U tom slučaju, kažu iz Agencije za bezbednost saobraćaja, ekskurzija se odlaže dok se ne ispune svi adekvatni uslovi za bezbednost. Moramo naglasiti, bezbednost dece u saobraćaju je prioritet. Svi ovi propisi moraju se poštovati u svrhu bezbednosti naše dece. Tako da svi organizatori prevoza, direktori škola, roditelji, sportski klubovi moraju da vode računa koju transportnu kompaniju angažuju i moraju imati u vidu da ukoliko bilo koji od ovih neispravnosti nije u skladu sa propisima, svakako će se odložiti to putovanje. Ekskurzije bi trebalo da budu bezbrižne za decu, ali i za roditelje. Ipak, da bi to zaista i bile, neophodno je da svaka karika u lancu, od škole i agencije do vozača i inspektora, svoju odgovornost shvati ozbiljno. Jer ni jedna destinacija nije vredna rizika, u suprotnom predviđene su velike novčane kazne za nepoštovanje tih pravila. A u pripremama za specijalizovanu izložbu Expo 2027, osim Beograda, planira se i renoviranje fasada u samom centru Niša. U planu je da se radi 70 zgrada na Trgu Kralja Milana, Obrenovićevoj, Voždovoj i ulici generala Milojka Lešjanina, ali i zgrada univerziteta i Niška tvrđava. Više u prilogu gledamo od naše Milene Antić. U okviru državnog projekta Expo 2027 i Niš će dobiti lepši izgled. U samom centru biće obnovljene fasade 70 zgrada koje oslikavaju stari duh Niša. Pa dobro bi bilo da se uredi, ako ništa da se iskoristi ta prilika da se uredi grada, da ima opravdanje i to da se sredi. Pa nadate se, bit će valjda dobro. Znači to nema gubitka na tome. Bilo bi lepo da sve fasade u gradu budu lepe. Naravno da je dobro. Naravno je dobro i za grad i za lepotu grada pre svega. Da nam dođete uvek u lepom gradu. Jer ipak je to nešto malo ekstra baš za Expo, pa da se pripremi. Osim Beograda, valjda treba i Niš malo nešto da pokaže. Planirano je obnavljanje fasada na zgradama na Trgu Kralja Milana, Obrenovićevoj, Voždovoj i ulici generala Milojka Lešjanina, a radit će se i zgrada univerziteta i ulepšavanje Niške tvrđave. U budućnosti, kada u okviru Expo 2027 u Beogradu imamo veliki broj turista i privrednika koji će doći u našu zemlju, između ostalog doći će i u naš grad. Ideja je da kad dođu u naš centar grada dožive jedno novo iskustvo, jednostavno da vide lepotu našeg grada. Ima puno posla i mi smo krenuli na vreme. Do kraja godine nadamo se da ćemo da imamo spremne projekte i dozvole kako bismo sledeće 2026. krenuli u samo izvođenje radova, a do samog početka Expa da ti radovi budu završeni i da kažemo očekujemo turiste u naš grad 2027. Trenutno radimo na prikupljanju podataka, odnosno preko službe za katastar izvlačimo koji su to sve vlasnici u svakom od stambenih zajednica ponaosob, pa na bazi tih, da kažemo, podataka imaćemo još jedan sastanak u Beogradu vezano na tu temu i na samo izmenu zakona. Novac će obezbediti grad i Republika, a nadležni kažu da će poseban izazov biti rad sa stambenim zajednicama, pošto je za radove neophodna saglasnost 2/3 stanara. Grmuša kaže da su razgovarali sa resornim ministarstvom oko izmena zakona o stanovanju, bar u delu koji se odnosi na zgrade u samom centru grada, što bi olakšalo proceduru. Možda nikada niste koristili veštačku inteligenciju, ali čak i da je nikada ne upitate ništa, ona već utiče na vaš svet. Milioni ljudi koriste pametnu tehnologiju, ali retko ko razmišlja o tome koliko to troši resursa. Voda za hlađenje servera, ogromna količina električne energije, emisije štetnih gasova, sve to čini ekološki otisak AI industrije sve većim. Naš Nemanja Lukić istraživao je da li digitalna revolucija ima svoje ekološke posledice. Svaki put kada postavite pitanje ChatGPT-u ili bilo kom drugom AI modelu, u pozadini se pokreće ogroman digitalni mehanizam. Njih pokreću data centri koji troše stvarne resurse, vodu, struju i ostavljaju emisije ugljen dioksida.
Postavlja se pitanje da li veštačka inteligencija dolazi sa ekološkom cenom koju još ne razumemo. Duboko razumevanje procesa koji se dešavaju, koje nije moguće uraditi na konvencionalne načine, inače mi to moramo uraditi po cenu koja je takva kakva jeste. Iako, ne znam, recimo sve te IT tehnologije učestvuju, ne znam, nekoliko procenata u opterećenju energetike i samim tim i životne sredine. Sve to nešto košta, ali u zbiru oni benefiti koje dobijemo i koje ćemo dobijeti su nesamerljivo pozitivniji od eventualnih loših uticaja na životnu sredinu. Da bi nastavili da rade, AI serveri se hlade vodom. OECD procenjuje da je za slanje 10 do 50 AI upita potrebno oko pola litra vode. Google je u 2023. godini za hlađenje svojih data centara potrošio čak 29 milijardi litara vode, količinu veću od godišnje potrošnje nekih zemalja. I te pretpostavke oko 2 litra vode na tom određenom broju upita, one se onako lepo pojednostavljuju to da mi imamo uopšte predstavu koliko se tu vode troši. Sad ta voda cirkuliše, ona se ne potroši u smislu da ona nestane. Pa postoje razni sistemi koje razne kompanije koriste. Ima ih naravno u Americi, u Kanadi, ima ih i u Evropi, što je generalno najviše ih ima u tim severnijim zemljama gde je hladnije, gde je manje potrebno za hlađenje jer je okolina hladnija, ali takođe planiraju, na primer, i pod vodom da prave data centre, odnosno u okeanu, u morima, gde će biti dostupna velika količina vode. ChatGPT prošle godine bio je 15. najposećeniji sajt na svetu, dok je danas na 5. mestu sa preko 5 biliona poseta mesečno. Jedan AI upit potroši i do 10 puta više električne energije nego obična Google pretraga. Prema Američkom institutu za istraživanje električne energije, to je već danas ogroman pritisak na energetske sisteme. U 2024. godini 1,5% svetske električne energije ide na rad data centara, a u Evropi čak 3,1% ukupne potrošnje. Očekuje se da će se ta brojka udvostručiti do 2030. godine. Uprkos ovim podacima, profesor Instituta za fiziku u Beogradu kaže da je veštačka inteligencija utemeljena navigacija kroz svet sa brojnim benefitima. Veštačka inteligencija pomaže da se konvencionalno osmatranje životne sredine pretoče informacije koje ne možemo dobiti ni na jedan drugačiji način, niti statistikom, niti bilo kojom formom matematike. Sada smo na putu da nesamerljivo detaljnije i dublje razumemo proces u životnoj sredini koji nam jedine, dakle to razumevanje nam jedino može pomoći u nekoj, kako bih rekao, utemeljenoj navigaciji kroz svet koji postaje sve opterećeniji i sve gori za razumevanje, samim tim i za unapređenje stanja. AI industrija već sada emituje više gasova staklene bašte nego globalni aviosaobraćaj. Trening jednog velikog modela, poput GPT-3, proizvodi i do 500 tona ugljen dioksida, isto kao godišnja vožnja više od 100 automobila. Napredak može biti skupo plaćen. AI rešava mnoge probleme, ali i postavlja nove. Dok pišemo sledeći upit ChatGPT-u, možda bi trebalo da se zapitamo da li će priroda da prati naš tempo ili ćemo umesto odgovora tražiti čist vazduh i zdravu vodu. Prelazimo na sport. Spektakularan preokret napravio je Miomir Kecmanović u prvom kolu Roland Garrosa, dok je večeras u fokusu play-off ABA lige. Detaljnije informacije slušamo od naše Marine Sekulić. Marina? Slađo, kao što si rekla, u centru pažnje su košarka i tenis, a mi krećemo od belog sporta, jer, tačnije krećemo od košarke, jer počinju polufinalne serije play-off ABA lige, a večeras na kanalima Arena Sport pratimo dve sjajne utakmice. Partizan će od 19 časova u Beogradskoj areni dočekati ekipu Dubaija. Crnobeli su u četvrtfinalu eliminisali Spartak 2-0, dok je tim Jurice Golemca posle 3 utakmice bio bolji od Cedevita Olimpije. Od dolaska Željka Obradovića Partizan je konstantno u prethodne 3 sezone igrao finale regionalnog takmičenja sa porazima 2022. i 2024. uz titulu prvaka 2023. godine, dok klub iz Ujedinjenih Arapskih Emirata u svojoj prvoj sezoni traži plasman u veliko finale. U regularnom delu Partizan je slavio 82-61, dok je Dubaj na svom terenu pobedio 80-72. Direktan prenos je obezbeđen na Areni Premium 1, a na istom kanalu terminu 21 budućnost dočekuje Crvenu zvezdu. Crnogorski predstavnik je završio na prvi poziciju u regularnom delu, što znači da će imati prednost domaćeg terena sve do kraja play-offa, dok crveno-beli startuju sa 4. mesta.
Budućnost je u četvrtfinalu savladala Megu 2-0, dok je aktualni šampion istim rezultatom u seriji bio bolji od Igokeje. Interesantno, u prvom delu sezone viđena su 2 brejka. Najpre sastav Janisa Sferopulosa slavio u Morači 75-73, dok se tim iz Podgorice revanširao trijumfom u produžetku 96-89 u Beogradskoj areni u februaru. Budućnost traži prvi plasman u finale još od 2021. godine, dok je Crvena zvezda poslednji put eliminaciju u polufinalu doživjela 2014. na Final Fouru u Beogradu. Miomir Kecmanović je posle velikog preokreta savladao Argentinca Sebastijana Baeza i plasirao se u drugo kolo Roland Garrosa. Srpski teniser je posle velike borbe za gotovo 4 sata savladao Argentinca 3-2. Prva 2 seta pripala su Baezu, koji je do velikog vođstva došao u taj brejkovima najpre 7-3, a potom i 7-4. Međutim, tada je krenuo spektakularni povrtak u meč Miomira Kecmanovića, koji je najpre dobio treći set 6-4, a potom i još lakše četvrti 6-2 i stigao do izjednačenja. Peti set je bio podjednako uzbudljiv kao i kompletan meč. Srpski igrač je izgubio brejk u trećem gemu pre rezultatu 1-1, ali ga je odmah vratio za 2-2. Nakon čega je oduzeo servise rivalu u 6. i 8. gemu i obezbedio plasman u drugu rundu gde će igrati sa Quentanom Alisom, kome je Tomaš Mahač predao duel. Podsjetimo, najbolji rezultat Kecmanovića na Roland Garrosu je treće kolo 2022. godine. Što se tiče ostalih srpskih tenisera, u prvom kolu Roland Garrosa sutra pratimo Lasla Đerea protiv De Minora, Dušan Lajović se sastaje sa Kazahstancem Ševčenkom, dok će Novak Đoković igrati protiv Mackenzija McDonalda. Stigu smo i do vremena. Pretežno oblačno uskoro celoj zemlji. Toplo je, ali suvo. Nataša Marković donosi nam više detalja o vremenu. Nataša, današnji dan prošao kako je prošao. Sutra hoćemo li izbeći padavine kao što smo danas, čini se, u najmanjem mogućem trenutku? Slađena, sutra ujutro je moguća kratkotrajna kiša, ali u nastavku dana biće sunčano. Izbeći ćemo padavine narednih dana i biće prilično toplo. U istočnim krajevima Srbije, kao i u brdsko-planinskim oblastima na jugozapadu zemlje, ujutru i delimično tokom prepodneva će biti umereno do potpuno oblačno, ponegde uz kratkotrajnu kišu. U ostalim predelima ostaće pretežno vedro vreme, a tokom dana u svim krajevima promenljivo oblačno uz duže sunčane periode, dok će kratkotrajna kiša ili pljusak sa grmljavinom biti retka i izolovana pojava. Minimalna temperatura kretaće se od 5 do 14, a maksimalna dnevna od 19 stepeni u Vranju do 25 u Loznici. Narednih dana će biti promenljivo u smenu sunčanih i oblačnih intervala. Pojava kiše i pljuskova sa grmljavinom biće najčešća u četvrtak. U Beogradu će sutra padati kratkotrajna kiša, onda pretežno sunčano sve do četvrtka. Maksimalne temperature biće iznad 20 stepeni. U Novom Sadu uglavnom sunčano sve do četvrtka, zatim kiša, a u petak razvedravanje i dosta toplije vreme. U Nišu promenljivo vreme sve do petka, a zatim ostaje suvo i veoma toplo. Oblačno sa kišom, pljuskovima i grmljavinom biće u severnim, zapadnim i jugoistočnim predelima kontinenta u oblasti Alpa i u delovima centralne Evrope. U ostalim predelima očekujemo suvo vreme. Maksimalne temperature kretaće se od 10 stepeni u Oslu do 31 stepen u Madridu. Toliko o vremenu, Slađana. Hvala, Nataša, na ovim informacijama. Bio je ovo presek najvažnijih vesti do 18 sati. Ostanite uz naš program. Počinje Stav dana. Gost emisije Vladimir Lučić, generalni direktor Telekoma Srbija. Vidimo se uskoro.